Karleuša Tošić, rođena 17. augusta 1978. Srpska je pevačica i preduzetnica. Časopisi Focus i W nazivali su je balkanskom modnom ikonom i srpskom Lady Gagom. Jelena Karleuša je rođena u braku Divne i Dragana Karleuše. Divna Karleuša je tada bila najpoznatija srpska radionovinarka, dok je Dragan radio kao kriminalistički inspektor. Karleuša se 23. septembra 2004. udala za Bojana Karića, koji je najpoznatiji kao neća kontroverznog srpskog biznismena Bovoljuba Karića. Međutim, razveli su se u martu sledeće godine. U junu 2006. Karleuša je počela da se zabavlja sa srpskim fudbalerom Duškom Tošićem. Par se na kraju venčao 2 godine kasnije, 28. juna 2008. godine. Imaju 2 ćerke, Atinu i Niku. Obe su rođene carskim rezom istog datuma, 7. septembra. Karleuša je 2010. godine tužila srpska pevačica Svetlana Ražnatović zbog nanošenja štete njenoj reputaciji i nanošenja emocionalnog nasilja nakon što se ona obratila Ražnatovićevoj u otvorenom pismu putem Facebooka, u kome je smatrala Ražnatovićevu odgovornu za umešanost u atentat na Zorana Davidovića 1999. godine, Karleušinog tadašnjeg dečka koji je često bio povezan sa kriminalom. Dalje, Karleuša je optužila Ražnatovićevu da održava bliske veze sa vođama Zemunskog klana, tvrdeći da Ražnatovićeva bila na čelu stola nakon atentata na njenog supruga i zločinca u karijeri Željka Ražnatovića tokom 2000. godine. Konačno, Karleuša se također osvrnula na glasine da Ražnatovićeva naručivala članke preko svojih poznanika u medijima i show biznisu kako bi stvorila loš publicitet za Karleušu. U februaru 2017. godine Svetlana Ražnatović izborila je pobjedu nad Karleušom, koja je kažnjena sa 650 evra i naloženo je da pokrije sudske troškove Ražnatovićeve od čak 900 evra. Karleuša je jedna od prvih srpskih poznatih ličnosti koja je javno podržala LGBT prava, pa se stoga smatra gej ikonom. Danas, 17. septembra 2017. godine, tokom Beograd Prajda dobila je počasnu titulu Kuma ponosa. Bravo! Karleuša se identifikovala kao vegetarijanski tranzit ka veganstvu. Ispitivana je pod sumnjom da je širila paniku 10. aprila 2018. godine nakon što je javno zalagala za slobodu izbora kada je u pitanju MMR vakcina. Karleuša je također jedna od retkih srpskih javnih ličnosti koja je javno priznala masakr u Srebrenici. Karleuša je poznata po tome što je tokom karijere podržavala razne druge ciljeve, ali ih sad nećemo nabrajati.